Centar za socijalni rad svakodnevno radi na aktivnostima koje za cilj imaju poboljšanje uslova za korisnike iz Nikšića, Plužina i Šavnika. Održana je socioljekarska komisija na kojoj se odlučivalo o zahtjevima o ostvarivanju prava na dodatak za njegu i pomoć i ličnu invalidninu, a ocjenjivala se i radna sposobnost korisnika koji su predali zahtjev za materijalno obezbjeđenje po osnovu nesposobnosti. I ovoga ljeta u saradnji sa javnom ustanovom za odmor i rekreaciju djece Lovćen Bečići organizovano je ljetovanje za 98 djece, korisnika materijalnog obezbeđenja i porodičnog smještaja. Djeca su boravila na moru u dvije grupe. Prva grupa je boravila od 18.6. do 25.6. a druga grupa je boravila na moru od 25.6. do 2.7.2023. godine. Nikolić ističe i da se uspješno nastavlja saradnja sa svim institucijama kako na lokalnom, tako i na državnom nivou. Po prvi put je uspostavljena saradnja sa Umjetničkim centrom Nikšić, koji je organizovao humanitarnu izložbu pod nazivom Djece djeci. Cilj ove izložbe jeste da se novčana sredstva prikupljena prodajom dječjih slika doniraju djeci, korisnicima materijalnog obezbeđenja. Broj porodica koje će primiti donaciju jeste 10, odnosno najmanje 40 djece dobit će novčana sredstva ovim putem. Zbog povećanja penzija i promjene zakonskih propisa, u Centru za socijalni rad su pokrenute revizije rješenja svih prava, kao što je pravo na obeštećenje bivših korisnica, odnosno majki sa troje i više djece. U posljednje vrijeme primjećujemo povećani broj zahtjeva za obustavu, odnosno prestanak prava na obeštećenje za bivše korisnice naknade po osnovu rođenja troje ili više djece. Iz ovog razloga prethodnog što sam pomenula da je uvećana minimalna penzija. To se odnosi na rješenja kojima je obeštećenje priznato u iznosu od 192 eura. Što se tiče zahtjeva za ostvarivanje prava na privremeno izdržavanje djece, o istom se još uvijek ne odlučuje zbog usklađivanja zakonskih propisa, ali centar uredno prima navedene zahtjeve. Nikolić dodaje i da su urađeni brojni infrastrukturni projekti koji olakšavaju pristup osobama sa invaliditetom. Poboljšanje pristupačnosti u javnim ustanovama i centrima za socijalni rad u Crnoj Gori osobama sa invaliditetom finansiran je u okviru jednogodišnjeg dokumenta IPA 2018, za čije sprovođenje je zadužena delegacija Europske unije u Crnoj Gori.